أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خبر الله جل شانه نكه بلغوسوي مير на Божјег посланика Мухамеда саллаллаху алейхи ве селлем него часну породицу племента асхабе и на све оне који помажу и који подржавају Мухамеда саллаллаху алейхи ве селлем. Кад смо ми били душе у езелу без ових тијела, дакле били смо душе без тијела, Allah je nas pitao, alastu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar? Kalu, sve su duše kazale, sve duše su kazale, bela šehidna, jesi ja rabbi, mi svjedočimo. Braće i sestre, to je ugovor. To je ugovor koji smo mi dali Allahu Đelešanuhu. A kad je Allah odredio da nas pošalje na ovaj svijet, da budemo rođeni na ovom svijetu, dobili smo dakle ova tijela, dobili smo Kur'an kao tačke tog ugovora. Amandmane, pravila, zakone, propise, ko ispoštuje blago njemu, ko ne ispoštuje, Allah može oprostiti. Isto kao na ovom sudu pravednom može. Iz neke opravdane okolnosti prašta mu se. Ali postoji kazna. Allah spominje i oprost, a spominje i kaznu. Dakle, onaj ko taj ugovor ispoštuje, bit će sigurno nagrađen. Ko ne ispoštuje i bude imao neki razlog, Allah će mu oprostiti. Ali ko ne bude htio namjerno da taj ugovor slijedi i poštuje, bit će kažnjen. To je ugovor koji su svi mi duše, svi duše svijeta dale Allahu Dželešanuhu. Međutim, postoji jedan poseban ugovor kojeg su duše svih poslanika, svih vjerovjesnika dale Allahu Dželešanuhu. Pazi, baš kad, dakle, ovaj ugovor svih ljudi, a poseban ugovor su imali vjerovjesnici koji su dali Allahu Dželešanuhu zakljetvu, obećali Allahu Dželešanuhu da će vjerovati, pomagati i podržavati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažu komentatori, kaže da će ga pomagati ako bi se on pojavio u njihovo vrijeme. Ali Allah džalaluhu znao je da se neće pojaviti. Znao je Allah da će on biti zadnji poslanik, pečatni poslanik. Ali vidite mudrost Allahove da traži od vjerovjesnika da kažu potvrđujemo da ćemo pomagati poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Šta je to? To je poput neke pripreme za dolazak najodabranijeg. Svi oni, 124.000 poslanika, pripremali teren poslaniku Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. To je ajet iz sure Ali Imran, 81. u kojem Allah kaže, Estaizu billah. U id ehad Allahu mi thaka nabine lema ataitukum min kitabi u hikme ila ahiri ajet. Kaže gospodar. A kada Allah uzme zavjet, obavezu, ugovor, kada je uzeo od njih ugovor, od svih poslanika, svih vjerovjesnika, kada je uzeo, dakle, mistak, dakle, obavezu, sljedeće. Kada vam dam knjigu i mudrost, dakle, kada vas pošlim na ovaj svijet, dam vam knjigu, nekima je Allah dao knjigu, nekima je Allah dao suhufe, nekima je dao samo mudrost da potvrdi nekog poslanika, dakle, različiti su bili. Kaže Allah, a potom, a nakon toga, vam dođe poslanik koji će potvrditi ono što vi imate, da je istina. Kaže Allah, hoćete li mu povjerovati i hoćete li ga pomagati? Kale, akretum, ehretum, ala dalikum, isri. Kaže Allah, da li pristajete da se na to meni obavežete? Kalu, sve duše vjerovjesnika kazaše, akrna, pristajemo, prihvatamo Allahu, da podržavamo i pomažemo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže gospodar, kale fešhedu. Reče gospodar, budite svjedoci. Wa ana ma'akum min ash-shahidin, i ja sam s vama svjedok. Braćo, opet posebna čast da pomažeš i podržavaš poslanika Muhammeda alejhi selam. I taj zadatak je bio vjerovjesnicima. Taj zadatak pomaganja njemu ostaje i nama. I nama on ostaje da ga podržavamo, u njega vjerujemo, ali da ga podržavamo i pomažemo njegove ideje, njegove, dakle, projekte, da učimo o njemu i da znamo šta on radi, njegovu misiju, da podržavamo i da podržavamo svakog onoga ko slijedi njegovu misiju. Budimo uz dobre ljude, budimo uz one koje šire misiju poslanika alejhi selam, budimo im podrška, ako ne možeš ništa, prouči im dovu. Jer tvoj i moj uspjeh i sreća leže upravo koliko podržavamo poslanika alejhi selam. Evo šta Allah kaže u Kur'an Kerimu u suri Al-Araf. Zato, u prijevodu ajete, zato oni koji vjeruju u njega, u poslanika alejhi selam, i koji ga budu poštivali, pomagali
i slijedili nur sa kojim je on došao, svjetlo sa kojim došao, kaže Allah, eto ti će uspjeti, eto ti će ostvariti sreću oba svijeta. Molimo Allaha Dželešanuhu da budemo mi podrška poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da uspijemo u tom poslu i da zadobijemo sreću ovoga svijeta i sreću onoga svijeta i molimo Allah da nas proživi u društvu miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u džennetu. Amin. Ya Rabbal Alamin.